Socijalno-ekonomski položaj zaposlenih ne može se parcijalno rešavati kroz vidove socijalne pomoći, već je potrebno suštinsko i celishodno rešenje, obzirom da je nezadovoljstvo zaposlenih ogromno, a trpeljivost na izmaku. Ja sam od 41 godine radnog staža, 37 godina sam u vodovodu, a preko 20 godina su nam zamrznute zarade iz bilo kojih razloga, odnosno masa sredstava za zarade. I nikad kao neka druga preduzeća koja su i propala u Subotici, nismo pojeli sopstvenu akumulaciju, jeli, ali smo držani na nivou neke, da kažemo, socijale. Ne možemo deliti sudbinu sa javnim preduzećima koje je osnovala država, jer vozač, na primjer, elektrodistribucije ima 110.000 platu, odlazi u penziju sa 62 godine sa otpremninom od 22.000 evra, dobijaće penziju kad mu se odbije i 20% i što nema 65 godina i 10% što ide državi u budžet, dobijaće 46.000 penziju. To je za nas nezamislivo u javnim komunalnim preduzećima čiji su osnivači lokalne samouprave. Naš osnovni zahtev je da nam vrate 10% što su nam ukinuli, što se direktno iz mase sredstava našeg preduzeća, odnosno svih javnih komunalnih preduzeća, uplaćuje budžet. Kao što smo naveli, mi nismo budžetski korisnici i naše plate ne isplaćujemo iz budžeta, već samostalno. Dalje aktivnosti bit će koordinovane iz Beograda, tako da za sad ostajemo na ovom štrajku upozorenja, kao što smo to i naveli za predzaposlenje. Kad treba da nam se skida i umanjuje zarada i uplaćuje u budžet, onda smo korisnici javnih sredstava, odnosno budžetski korisnici, a sada, kada se već dve godine zaredom za 5 ili 10% povećavaju zarade u javnom sektoru, mi se ne nalazimo na tom spisku. Praktično, naši 70.000 zaposlenih u javnim komunalnim preduzećima su zaboravljeni na taj način. Ja pretpostavljam da vlada nije zaboravila na nas, zato što mi iz PDV-a, iz naknada, iz ovih skidanja 10% i tako dalje, da kažemo, hranimo usta države i državnog aparata.